Implementaciju rezolucije o počinjenom genocidu nad Bošnjacima u Srebrenici više niko ne može zaustaviti. Najviši sudovi Ujedinjenih nacija pravosnažno su presudili da je u Srebrenici počinjen genocid nad Bošnjacima i to u takozvanoj sigurnoj zoni UN-a. Presude jasno preciziraju da su genocid počinili vojska, policija i politički vrh RS-a. Skupština UN-a donijela je rezoluciju o genocidu. Osim genocida širom Bosne i Hercegovine počinjeni su ratni zločini i drugi zločini protiv čovječnosti, veličanje osuđenih ratnih zločinaca i povratak njihovoj zločinačkoj ideologiji i politici predstavlja kršenje međunarodnog prava i grubu provokaciju za sav civilizirani svijet. I o tome naša djeca trebaju znati. Zbog toga sam kao zastupnik u parlamentu pokrenuo ovu inicijativu i zatražio da se o genocidu uči u našim školama. Pozivam još jednom sva kantonalna ministarstva obrazovanja u Bosni i Hercegovini, kao i Federalno ministarstvo obrazovanja i nauke, da odmah pristupe uvođenju izučavanja o izvršenom genocidu kao obaveznog sadržaja u nastavne planove i programe. Treba jasno odbaciti sve ucjene, treba odbaciti pritiske i nastojanja da se genocid ne spominje. Također, jasno treba reći ne i odbaciti preporuke i smjernice nekih međunarodnih organizacija o tome da se u udžbenicima ne spominju rat i agresija. Istina o tome ko nas je napao se zna i o tome mlade generacije trebaju učiti da nam se ne ponovi.